Domovina naša je rodila hiljade i hiljade junaka. Jedan od tih Delija, to je moj komšija Avdija. Nije bio on niti bombaš, nije bio on niti sportista. Sve što je imao od oružja, to su srce, ruke i lopata. Valjalo se dizati iz pepela. Radio je tada Avdija ko što radi 10 armija. Jednog je dana 23. oktobra zlatna značka udarna zasjela na njegovim grudima. Dugo će se sjećati Avdija tog jesenjeg podneva. Dugo će se sjećati riječi jednog od drugova. Ti si naš ponos.